Izvolite, žele proceduralno reagovanje poslanik Knežević. Gospodine predsjedniče Skupštine, procedura je sasvim jasna. Kandidata za VDT-a može da predloži samo predsjednik tužilačkog savjeta. Predsjednik tužilačkog savjeta u ovom trenutku je vršila dužnost i vrhovnog državnog tužioca Ivica Stanković i mi tražimo da se Ivica Stanković ovdje pojavi u parlamentu, jer sve što bi se sad ovdje vodila rasprava preko ovlašćenog predstavnika bilo bi izbjegavanje Ivice Stankovića od suočavanja sa poslanicima Demokratskog fronta i bježanje od odgovora koje je dužan crnogorskoj javnosti zbog niza afera u kojima je i sam učestvovao. Očekujemo od vas da date pauzu i da pozovete vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića dođu u Skupštinu. Poslaniče Kneževiću, poziv da obrazloži predlog je i upućen vrhovnom državnom tužiocu. Gospodin Rutović je član tužilačkog savjeta i on je ovlašćeni predlagač. Nije prvi put da obrazlaže predlog član tužilačkog savjeta i učestvovali ste u prethodnim sednicama kada je to tako bilo. Znači, poziv je išao na gospodina Stankovića. Iz tužilačkog savjeta od njega smo obavešteni, dobili dopis da će predlog obrazložiti tužilac Veljko Rutović. Izvolite. Gospodine Brajoviću, ja zaključujem da se vi slažete sa mnom. Mi se nalazimo u VD stanju što se tiče crnogorskog pravosuđa. Juče ste čuli ministra pravde koji traži da sudije koje obnašaju treći ili više mandata podnesu ostavke. Imamo no paper Evropske komisije, imamo izvještaj Freedom House-a, a ubrzo ćemo imati izvještaj i savjeta Skupštine Evrope. I sad zaključujemo da vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca, koga je specijalni državni tužilac Milivoje Katnić, saslušavao zbog jasnih sumnji da je koruptivan u odnosu na tajkuna Duška Kneževića, neće da dođe u Skupštinu Crne Gore, da obrazloži svoj predlog da Lidija Vukčević bude kandidat za vrhovnog državnog tužioca, koja je takođe akter prisluškivanja, odnosno telefonskih razgovora između Nena Vujoševića i Duška Kneževića, i neće da dođe da nam objasni kako će da predloži Milivoja Katnića za specijalnog državnog tužioca, kojega je Milivoje Katnić saslušavao vezano za aferu Kurir i Nena Vujoševića. Znači, ja vas molim, gospodine Brajoviću, dozvolite, ja vas molim da sačuvamo dignitet i autoritet ove Skupštine. Bjekstvo Ivice Stankovića iz Skupštine Crne Gore je neustavno i on je dužan ovdje da dođe kao vršilac dužnosti predsjednika tužilačkog savjeta. Sve drugo je, znate, grubo kršenje i zakona i ustava i fingiranje jedne rasprave. Hvala vam, poslaniče. Proceduralno želi reagovanje poslanik Milorad Vuletić. Izvolite. Predsjedniče, više radi građana i ovdje radi nas kolega. Nije tačno da predlaže vrhovni državni tužilac novog kandidata, nego ga predlaže tužilački savjet. Znači, tužilački savjet predlaže VDT-a, a to je regulisano, koliko mi se čini, iz 2013. godine, amandmanima na ustav, amandman 4, pogledajmo, ustavu drugog, gdje se kaže da u prvom krugu se traži dvotrećinska većina svih prisutnih kandidata, a predlog vrhovnog državnog tužioca prosleđuje tužilački savjet, a ne vrhovni državni tužilac. A ne, nego govorimo o onome ko predlaže. Ko predlaže tužilački savjet. Tužilački savjet ga predlaže i onda je predsjednik u pravu, može neko iz tužilačkog savjeta. Hvala vam, poslaniče Vuletiću, poslanik Lekić, izvolite. Kolega Knežević je rekao da sačuvamo dignitet parlamenta, ja bi dopunio, on mi neće zamjeriti, da sačuvamo minimum digniteta parlamenta koji je odavno degradiran. Svjedoci smo i ovih dana da nakon one rasprave koja je završena u 3 ujutro, gdje je Skupština, zakon koji je proizveo ovaj strašan raskol u Crnoj Gori, imamo institucije koje, odnosno predstavnike institucija, mislim na predsjednika države i predsjednika vlade, koji pregovaraju o suspenziji tog zakona. Nigdje ne može da se mijenja bez u Skupštini. Hoću da kažem, ovo je samo primjer o
degradiranju Skupštine, gdje vi, vladajuća većino, dozvoljavate i spuštate Skupštinu na nivo mjesne zajednice. Zato minimum institucionalne kulture i regularnosti tražimo da se ispoštuje dolazak uz uvažavanje prisutnog člana Tužilačkog savjeta. Hvala. Hvala vam. Kratko, molim vas, kratko po redu, još dva proceduralna reagovanja koliko sam vidio prijavljena i nakon toga ću da saopštim stav. Poslanik Konjević, izvolite. Predsjedniče, dakle, proceduralno prema vama pojašnjenje, ako sam ja uz izvinjenje, ako vas nijesam dobro razumio ili čuo, vi ste za raspravu o ovoj tački dnevnog reda pozvali predsjednika Tužilačkog savjeta, a Tužilački savjet vam je odgovorio da će postati člana Tužilačkog savjeta. Dakle, ja mislim da to dovoljno govori, sada je ovo moja interpretacija, o tome do kog nivoa autoritet Skupštine je doveden. Jer najveći zakonodavni dom zove jedan organ da se odazove pozivu da brani svoju tačku dnevnog reda, a taj organ koga mi biramo kaže da neće da dođe šef tog organa, nego bira koga treba da pošalje. Ali ovo nije prvi put, samo dozvolite, ovo nije prvi put. Također smo reagovali kada se nije dolazilo na odbore. Kada uvedemo praksu, Skupštinu dovedemo do ovog nivoa. Da institucije koje mi biramo određuju ne koga predsjednik Skupštine pozove, nego koga oni misle da treba da pozove. Hvala vam. Poslanik Radunović. Predsjedniče Skupštine, zaista ne pada mi na pamet da čuvam vaš obraz kao predsjednika Skupštine, to ćete sami raditi, naravno. Ne bih čak pričao ni o bilo kakvom dignitetu Skupštine, jer je ona vrlo ponižena u zadnje vrijeme, ali činjenica da u ovakvoj teškoj situaciji u kojoj se nalazi Crna Gora, u kojoj se traže danas pravne mogućnosti da se ne pojavi neko koga svi očekuju, je sramota za sve nas. Mi imamo VD-a, vrhovnog državnog tužioca, koji ne smije da dođe u Skupštinu. I to je činjenica koja mora da bude preovladajuća danas u crnogorskom parlamentu. Znači, ukoliko se Ivica Stanković ne pojavi ovdje da se suoči sa nama, koje njegovo tužilaštvo maltretira 4 godine, on je onda najveća kukavica u Crnoj Gori. Hvala vam, poslanik Medvedević, time završavamo proceduralnu intervenciju. Izvolite. Predsjedniče, ovo su vrlo važne pitanja. Kao što znate, ovo su pitanja konstitucije vlasti, ovo su ustavna pitanja. Dakle, ovo nisu pitanja zakona, o porezima, ovo su pitanja konstitucije vlasti. Ovo je najkrupnije političko pitanje trenutno u Crnoj Gori koje je dovelo do negativnih ocjena i Evropske unije, i State Departmenta, i Freedom House-a. Znači, zaista ovaj akt predsjednika Tužilačkog savjeta, znači akt gaženja ove Skupštine i gaženja Ustava. I vi ste zaduženi, da vas podsjetim, kao predsjednik Skupštine, da štitite ne samo dignitet Skupštine, da štitite Ustav ove države. I ako ste patriota, kako za sebe tvrdite, onda vi ovog trenutka treba da prekinete ovo zasjedanje i da tražite da se predsjednik Tužilačkog savjeta, izvinjavam se, nemojte me prekidati, molim vas, da se predsjednik Tužilačkog savjeta pojavi ovdje, jer to je funkcija koja ima, pored ustavne i zakonske odgovornosti i ličnu odgovornost. Radi se o najvažnijem političkom i državnom pitanju u ovom trenutku i mislimo da je ovaj čin predsjednika Tužilačkog savjeta čin gaženja Ustava i parlamenta Crne Gore. Predsjedniče, dajte pauzu. Ja ne znam šta treba da uradimo, da zamolimo vrhovnog državnog tužioca u VD stanju, da omogući da mi ovdje kao predstavnici naroda, molim vas, mi ulazimo, predsjedniče, ja često ne koristim proceduru, vi znate, i zaista ovo imam potrebu da kažem da je ovo državni udar u Crnoj Gori. Dajte da vratimo minimum dostojanstva ove
bez obzira... Hvala vam, poslaniče Medejeviću, već iz kluba nekoliko poslanika. Sačekajte, molim vas. Ne, ali ja očekujem od vas odgovor. Prošli ste vrijeme, dobili ste odgovor. Tražili smo, dajte pauzu, pozovite... Hvala vam, poslaniče Medejeviću. Poštovane kolege, sada više neću davati proceduralne intervencije. Reći vam sljedeće. Kao što je bilo u proceduri mnogo puta prije i kao što ste zakazivali sjednice na kojima predstavnik tužilačkog savjeta, ne predstavnik tužilačkog savjeta, obrazlaže predloge, ja ću sad dati pauzu zbog vašeg traženja. Inače je kolega Rutović sasvim na mjestu što je prisutan kao član tužilačkog savjeta. Pauza, zakazujem kolegijum u 1.45. Hvala vam. Sačekujem još malo vremena da vidim ko će biti prisutan na našem zasjedanju. Želim da vas informišem da smo na zahtjev opozicije organizovali kolegijum. Na kolegijum su bili prisutne sve partije i dogovoreno da imamo uvodno izlaganje ispred predlagača. Nakon toga završavamo standardno rad u 3 sata kao što smo radili danas, a onda ujutro imamo kolegijum na kojem ćemo se dogovoriti kakav će biti način daljeg tretmana ove i sljedećih tačaka dnevnog reda, kada ćemo organizovati glasanje i kada ćemo zakazati narednu sjednicu Skupštine. Kolege i koleginice, znači nastavljamo drugu redovnu sjednicu prvog redovnog proljećnjeg zasjedanja u 2020. godini. Prelazimo na tačku izbor imenovanja. To je 10. tačka, izbor vrhovnog državnog tužioca Crne Gore. Podsjećam da je tužilački savjet na osnovu člana 47 stav 3 Zakona o državnom tužilaštvu dostavio predlog za izbor Lidije Vukićevice, vrhovnog državnog tužioca Crne Gore, kao i listu kandidata koje ispunjavaju zakonom propisane uslove za izbor vrhovnog državnog tužioca Crne Gore, Lidije Vukčević. U predlogu za izbor vrhovnog državnog tužioca otvara se pretres. Po završenom pretresu pristupa se javnom glasanju. Ako u prvom glasanju predloženi kandidat za vrhovnog državnog tužioca ne bude izabran, najranije nakon mjesec dana otvara se pretres o svim kandidatima za vrhovnog državnog tužioca koji ispunjavaju zakonske uslove. Sjednici prisustuje Veljko Rutović, član tužilačkog savjeta iz reda državnih tužilaca i specijalnog državnog tužilaštva. Izvjestiteljka odbora za politički sistem i pravosuđe u upravi je Marta Šćepanović. Otvaram pretres i ponavljam da je tužilački savjet dostavio predlog za izbor Lidije Vukčević za vrhovnog državnog tužioca Crne Gore. Poslanici, zamolio bih vas da nemamo, da bi mogli da stignemo do 3 sata, da damo riječ Veljku Rutoviću. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče, gospodo poslanici, na osnovu člana 47 Zakona o državnom tužilaštvu, a nakon sprovedenog postupka za utvrđivanje predloga za izbor vrhovnog državnog tužioca Crne Gore po javnom pozivu TSO broj 10/2019, objavljenom u službenom listu Crne Gore broj 44 i dnevnom listu pobjede od 18. oktobra 2019. godine, Tužilački savjet je na nejavnoj sjednici održanoj 24. decembra 2019. godine jednoglasno utvrdio predlog za izbor Lidije Vukčević za vrhovnog državnog tužioca Crne Gore. Na već pomenuti javni poziv za izbor vrhovnog državnog tužioca Crne Gore, istekom roka za prijavljivanje kandidata, Tužilački savjet je sproveo zakonom propisani postupak za utvrđivanje predloga za izbor vrhovnog državnog tužioca. Prvo je cijenjena blagovremenost i potpunost podnijetih prijava, nakon čega je sačinjena lista kandidata koji ispunjavaju zakonom propisane uslove za izbor vrhovnog državnog tužioca. Zatim je pribavljeno mišljenje proširene sjednice vrhovnog državnog tužilaštva Crne Gore, te obavljen intervju sa kandidatima koji ispunjavaju zakonom propisane uslove. Na osnovu sprovedene zakonom propisane procedure, Tužilački savjet je na 12. sjednici održanoj 24. decembra 2019. godine na osnovu liste kandidata koji ispunjavaju zakonom propisane uslove za izbor vrhovnog državnog tužioca,
mišljenja proširene sjednice Vrhovnog državnog tužilaštva Crne Gore o prijavljenim kandidatima i obavljenog intervjua sa kandidatima na nejavnoj sjednici u smislu člana 47 stav 1 Zakona o državnom tužilaštvu utvrdio predlog za izbor Vrhovnog državnog tužioca Crne Gore i odlučio da Skupštini Crne Gore predloži da kandidatkinju Lidiju Vukčević izabere za Vrhovnog državnog tužioca Crne Gore iz sledećih razloga. Lidija Vukčević je karijerni tužilac koja je u državno-tužilačkoj organizaciji provela 25 godina, od čega više od 23 godine na funkciji zamjenika tužioca, odnosno državnog tužioca. Imenovana je obavljala funkcije zamjenika osnovnog državnog tužioca u Podgorici, zamjenika višeg državnog tužioca u Podgorici, zamjenika specijalnog tužioca pri odeljenju za suzbijanje organizovanog kriminala, korupcije, terorizma i ratnih zločina pri Vrhovnom državnom tužilaštvu Crne Gore, a trenutno se nalazi na funkciji specijalne tužiteljke u specijalnom državnom tužilaštvu Crne Gore. Od formiranja specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore u julu 2015. godine pa do danas, osim funkcije specijalne tužiteljke, obavlja i funkciju zamjenice glavnog specijalnog tužioca. Njeno napredovanje u službi zasnovano je na odgovornom, stručnom, profesionalnom i visokomoralnom odnosu prema poslu. Na osnovu profesionalnih i ličnih kvaliteta imenovana je izgradila ugled među kolegama i saradnicima ne samo u državno-tužilačkoj organizaciji. Autoritet izgrađen na stručnosti i profesionalizmu bio je preporuka Centru za obuku u sudstvu i državnom tužilaštvu da je angažuje kao predavača, ali i drugim domaćim inostranim organizatorima, na čiji poziv je predstavljajući specijalno državno tužilaštvo Crne Gore bila predavač na brojnim obukama i radionicama. Tokom dugogodišnje tužilačke karijere, tužiteljka Lidija Vukčević je osposobljena da radi na svim predmetima za krivična dijela za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti, ali je posebno specijalizovana za rad na predmetima iz oblasti visoke korupcije i ratnih zločina, gdje je postigla značajne rezultate. Detaljnije informacije o predmetima na kojima je koleginica Vukčević radila uredno su notirane u materijalima koji su vam dostavljeni, pa zbog toga neću uzurpirati dalje vašu pažnju i vrijeme. Želio bih na kraju da istaknem činjenicu da je tokom intervjua Tužilački savjet Crne Gore ocijenio da je specijalna tužiteljka Lidija Vukčević kandidatkinja dostojne funkcije Vrhovnog državnog tužioca Crne Gore. Dajući sadržane odgovore na sva interesovanja članova, uvjerila je Tužilački savjet Crne Gore da posjeduje sposobnost i odlučnost da doprinese daljem jačanju kapaciteta državnog tužilaštva i njegovog ugleda u društvu. Nedvosmislena je u stavu da se ti ciljevi mogu ostvariti podizanjem nivoa stručnosti, profesionalnosti i integriteta državnih tužilaca te jačanjem službe za odnose sa javnošću, čiji bi zadatak bio da na uverljiviji način predstavi stvarne rezultate rada državnog tužilaštva. Naglasila je značaj poznavanja i primjene prakse Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu i saradnje sa nacionalnim međunarodnim institucijama te nevladinim organizacijama u cilju ispunjavanja svih domaćih i međunarodnih obaveza iz nadležnosti državnog tužilaštva. Tužilački savjet Crne Gore, cijeneći stručnost, profesionalnost, odgovornost, visoku etičnost u radu, jednoglasno predložio kandidatkinju Lidiju Vukčević za Vrhovnog državnog tužioca Crne Gore. Zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem Veljku Rutoviću, koji je u ime kao član Tužilačkog savjeta obrazložio predlog za Lidiju Vukčević kao predlog za državnog tužioca. Uvaženi građani, uvaženi poslanici, u skladu sa dogovorom koji smo postigli danas na kolegijum, sutra nastavljamo rad u 11 sati, a u 10.45 imamo zakazan kolegijum oko dogovora oko načina rada. Hvala vam lijepo, završavam današnji rad. Hvala vama, gospodine Rutoviću.